sve veći broj porodica u Republici Srpskoj koja žive na ivici egzistencije. Jedna od njih je porodica Gluhović. O njoj pričamo u narednim minutama, zahvaljujući našoj koleginici Biljani Orašanin i njenom gostu. U pitanju je Dejan Eles, predsjednik Udruženja građana Sveti Vasilije Ostroški sa Sokolca. Dobro jutro, Biljo, tebi i tvom gostu i da čujemo kako i na koji način možemo da pomognemo ovoj porodici. Dobro jutro, Nikoleta, još jednom i lijep pozdrav iz Istočnog Sarajeva. Udruženje građana Sveti Vasilije Ostroški iz Sokoca pokrenulo je humanitarnu akciju za pomoć 12-očlanoj porodici Gluhović iz mjesta Stjenice kod Rogatice. U kakvim uslovima živi ova porodica i šta joj je sve neophodno za koliko toliko pristojan život, pitamo našeg gosta, predsjednika udruženja Dejana Eleza. Dejane, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, kako se javila uopšte ideja da pokrenete ovu humanitarnu akciju? Pa evo, tokom januara smo već bili pokrenuli jednu akciju, to je dodjela paketića za ruralno područje, djecu sa ruralnog područja opštine Sokolac i došli smo na tu ideju kada smo obišli ovu porodicu gluhoj gdje je bilo dosta djece i gdje smo uručili te paketiće i vidjeli smo da oni skromno žive, da nemaju neke adekvatne uslove za život. Tako da smo sa njima stupili tada u kontakt i pitali ih da li možemo kako da pomognemo. Oni su nama par rečenica rekli i nas je to zainteresovalo i prije par dana smo ih opet obišli i gdje smo porazgovarali otprilike šta im je sve potrebno i šta je to što bi mi mogli da njima priuštimo za bolji život. U kakvim uslovima živi ova 12-očlana porodica? Pa oni žive, eto, pitali smo ih, kuću im je napravila 2009. vlada Republike Srpske, oni nisu imali sredstava da je opreme i dalje žive u toj maloj kućici pored ove nove kućice, jer nisu mogli, kažem, da opreme te prostorije i borave po cijeli dan u toj neuslovnoj kući, a naveče se prebacuju u ovu novu kuću gdje žive u neuslovnim tim prostorijama, na podu su im stvari, kreveta su neuslovna za djecu, vlaga je u toj kući, tako da smo mi odlučili da im te prostorije opet preuredimo, da dovedemo u pristojno stanje i da im nabavimo od opreme šta im je potrebno. Razgovarali ste sa članovima ove porodice, šta oni kažu, šta im je najpotrebnije? Pa najpotrebnije su im kreveta i ormare gdje bi mogli da pristojno da legnu, da zanoće i da bi mogli stvari da ostave, da slože. Tako da smo mi pokrenuli već tu akciju i ljudi su se javili, skupili smo već par kreveta, još trebamo da dnevni boravak da uredimo jer im nemaju kuhinje, nemaju tanjira, čaša, osnovnih potrepština što im je potrebno za život. Ljudi se javljaju, što mi je jako drago, već u školama, u srednjoj školi Sokolac su pokrenuli djeca akciju za skupljanje sredstava koja će uplatiti na naš račun i gdje ćemo mi njima da kupimo ono osnovno što ne budemo mogli da skupljamo od humanih ljudi. Da li je neko zaposlen u ovoj porodici? Pa jeste samo jedan član, to je 23 godine ima muškarac, je zaposlen je u opštini Rogatica, oni pripadaju u opštini Rogatica, ali mi smo tu na toj, u samoj smo na granici opštine Sokolac i Rogatica, pa smo ih obišli. Ja se nadam da će iz opštine Rogatice da se priključi dosta ljudi i privrednika koji su već javili i nadam se da će i načelnik opštine da se uključi u ovu svu akciju kako bi što uslovnije pripremili njihove prostorije. Na koji način zainteresovani evo mogu da pomognu ovoj porodici? Pa mogu, evo imamo na našim Facebook, Instagram stranicama naše kontakt brojeve telefona i u tekstu koji smo objavili ima naš žiro račun gdje mogu da uplate, mogu se nama da jave, da vidimo šta su oni radi, da skupe, da derivaju u toj porodici, tako da imamo taj spisak stvari, već određene stvari smo skupili, pa bih volio da se ljudi jave, da im kažem otprilike šta je to potrebno još za ovu porodicu i nadam se dobro volji građana opštine Sokolac i Rogatice i šire da ćemo ovu akciju ispuniti kako treba. Do kada akcija traje? Do kraja februara je akcija, to je nekih još
20 dana. Nadam se da će to da bude kako treba i da će narod da se odazove i da ispunimo njihov, odnosno naš cilj, a da usrećimo ovu porodicu. Godinu ste počeli sa ovom humanitarnom akcijom. Evo, kakav je plan kada je udruženje Sveti Vasilije Ostroški u pitanju za ovu godinu? Pa za ovu godinu uglavnom su te humanitarne akcije i kada je riječ o skupljanju novca za naše sugrađane, a i šire, tu smo mi iz udruženja da između sebe skupimo taj novac i još naravno građana koji se jave i uplaćamo te novce na račun tih ljudi i nadam se da ćemo do kraja ove godine ispuniti dosta naših akcija i da ćemo se proširiti i na okolne opštine, to jeste naše susjede u sastavu grada, pa vidit ćemo. Nadamo se da će udruženje to zaživiti, da će narod to podržati kao što je do sada podržalo. Evo, imali smo te neke dvije velike akcije, oduševljeni smo koliko nas narod podržava i učestvuje u ovome svemu, tako da nam to daje vjetar u leđa i nadam se da ćemo i sve više i više da pomažemo ljudima. Mi vam svakako želimo i uspješne akcije. Dejane, hvala mnogo na odvojenom vremenu. Hvala i vama što nas pratite.